Ravni grad nastavlja da ulaže u razvoj školskog sporta i promociju zdravih stilova života među najmlađima. Nakon takmičenja za učenike 7., 8. i 9. razreda u kojima je učestvovalo više od 2000 djece iz 23 osnovne škole, organizovano su i takmičenje za učenike 5. i 6. razreda. U 5 sportskih disciplina učestvovalo je gotovo 500 učenika, najboljima su danas uručeni pehari. Prosto želimo da napravimo i pružimo punu podršku da što veći broj djece bude fizički aktivan, što je značajno. Svi znamo u ovom vremenu digitalizacije, sedentalnog načina života, mogli bismo o tome dugo pričati. Bitno je da imaju uvijek podršku glavnog grada, da je sekretarijat za sport proaktivan. Iz sekretarijata najavili su i nabavku sportske opreme za sve osnovne škole u Podgorici, koja će biti isporučena do početka nove školske godine. Ovo je negdje i najljepši dio, da kažem slobodno, i mog posla, kada imam kontakt sa djecom, kada vidim djecu nasmijanu, zadovoljnu. Naravno da je i njima satisfakcija da učestvuju i da neđe predstavljaju, da budu prepoznati ne samo kroz sport, nego da su stvarno pravi predstavnici svojih vaspitno-obrazovnih ustanova. Zadovoljstvo zbog osvojenih pehara nisu krili ni učenici. Kažu da su ponosni što su predstavljali svoju školu, ali i da im je najvažnije bilo druženje, timski duh i prilika da kroz sport pokažu sposobnosti. To je škola. Osvojili smo prvo mjesto u rukometu. Doživjeli smo ga lijepo, igrali smo se i družili. Doživjeli smo veliko iskustvo. Igram za osnovnu školu Oktoj. Dobili smo drugo mjesto za košarku. Za mene drugo mjesto veliki uspjeh. Dobili smo drugo mjesto u basketu Oktoj škole. Za mene drugo mjesto znači da smo se potrudili, dali smo sve od sebe i moglo je gore. Osvojili smo drugo mjesto u šahu. Koja škola? Milorad Musaburzan. Za mene drugo mjesto veliki uspjeh i jako mi znači što sam bio dio ovog takmičenja. Organizatori poručuju da će nastaviti da podržavaju školski sport sa ciljem da što više djece slobodno vrijeme provodi kroz fizičku aktivnost i zdrave stilove života.